Bivši američki diplomata Gerard Galucci je 2. februara 2016. godine objavio autorski tekst, znači bivši američki diplomata, koji kaže nezamislivo da je Oliver Ivanović naređivao da se neko ubije ili da je učestvovao u bilo kakvim akcijama te vrste. Galucci kaže da lično poznava Olivera Ivanovića, da je Oliver hrabar, pragmatičan i da zbog toga nije uvek bio popularan u svojoj zajednici i ponekad je bio i na meti Srba. Bivši američki diplomata Galucci kaže da po njegovom mišljenju i Beograd je želeo, izgleda da i dalje želi, da se Oliver skine sa scene. Citiramo, srpska vlada želi više nego išta da se približi Evropskoj uniji, a kosovske Srbe vidi kao nepotrebne, ali ih koristi kao štap kojim udara ka Prištini. Navodno je Beograd sugerisao međunarodnim istražiteljima da uzmu Ivanovića kada su oni tražili glavu jednog kosovskog Srbina. Istakao je Galucci. Što vi očekujete od ponovljenog suđenja? Oliver je